Vrijednost vaučera zavisi od procijenjene štete u skladu sa uredbom vlade. Građani ističu da će ovakav vid pomoći dobro doći da bar djelimično saniraju nastalu štetu. Da bi renovirao kuću i to je što mi je baš neophodno. Pa to su uništene vrata, tako su i popisali. Koliko ću uspjeti, vidjet ću. Ali koliko toliko, zahvaljujem opet što su uspjeli i što hoće da pomogu. Njiva mi uništena, nikad ne mogu više raditi. To je tu ostalo pustoš. Nešto ću sanirati, ako mognem šta u ratu. Istu sudbinu dijeli i Milivoje Nikolić iz ekonomije. Sve što mu nije uništila poplava u maju, uništila je u avgustu. Nema dilemu kako će iskoristiti vaučer. Da malo prekrečim, da malo to sredim, da eto. Zamzivač mi je otišao, to se sebi da uzmem. U opštini kažu da će učiniti sve da se poplave u ovom obimu štete više nikad ne ponove. Nažalost, među njih 25 je mnogo porodica ili skoro svi koji su stradali i u majskim poplavama. Vlada Republike Srpske je još jednom pokazala visok stepen odgovornosti i ovo je pokušaj da svi ljudi praktično zimu dočekaju svaku svojim domovima. Procjenjuje se da su poplave u avgustu pričinile štetu od 150.000 maraka na stambenim i pomoćnim objektima i oko 200.000 maraka na poljoprivrednim dobrima na području opštine Zvornik.